U Muzeju afričke umjetnosti održan je 21. Afrofestival, a tokom dva dana programa uz podršku Afričke diplomatske zajednice u Beogradu, u ovom muzeju slavila se afrička muzika, ples, umjetnost i zanati. Posebno aranžirani štandovi sa rukotvorinama, tkaninama, nakitom, ali i gastronomskim specijalitetima, dočarali su mnogobrednim posetiocima kulturnu riznicu Afrike. Počasni gost festivala ove godine bila je Kraljevina Maroko. Centralni deo manifestacije obeležio je nastup 16-člane trupe Ahvaš iz okoline Marakeša, koji su u atraktivnim nošnjama predstavili tradicionalne berberske plesove i pesme. Njegova ekscelencija, ambasador Mohamed Amin Belhaš, poklonio je, u ime Kraljevine Maroko, muzeju izuzetno vredan eksponat, tradicionalno ručno rađeno sedlo staro 80 godina, istakavši da Muzej afričke umetnosti na najbolji mogući način svojim programima i aktivnostima predstavlja kuću Afrike u Beogradu. Direktorka muzeja, doktorka Marija Aleksić, zahvalila je ambasadoru na donaciji, kojom će se buduće generacije posetilaca upoznavati sa delom bogate materijalne kulture i nepresušne kreativnosti koje dolazi iz Maroka. Gradska sekretarka za kulturu Ivona Jeftić obratila se posetiocima i diplomatskom koru na zvaničnom otvaranju festivala, ukazavši na značaj ove jedinstvene ustanove kulture kako za grad Beograd, tako i za unapređenje međunarodne kulturne saradnje sa zemljama afričkog kontinenta. Manifestaciju su podržali i predstavnici BK grupe. Čuli ste ovu čuvenu rečenicu i Hakuna Matata, to ste sigurno prepoznali. Evo za sve one koji ne znaju, koji ne znaju što to znači nema problema. I evo pozivam vas da zaigrate sa nama. U Muzeju afričke umjetnosti održan je 21. Afrofestival, a tokom dva dana programa uz podršku Afričke diplomatske zajednice u Beogradu, u ovom muzeju slavila se afrička muzika, ples, umjetnost i zanati. Posebno aranžirani štandovi sa rukotvorinama, tkaninama, nakitom, ali i gastronomskim specijalitetima dočarali su mnogobrednim posetiocima kulturnu riznicu Afrike. Počasni gost festivala ove godine bila je Kraljevina Maroko. Centralni deo manifestacije obeležio je nastup 16-člane trupe Ahvaš iz okoline Marakeša, koji su u atraktivnim nošnjama predstavili tradicionalne berberske plesove i pesme. Njegova ekscelencija, ambasador Mohamed Amin Belhaš, poklonio je, u ime Kraljevine Maroko, muzeju izuzetno vredan eksponat, tradicionalno ručno rađeno sedlo staro 80 godina, istakavši da Muzej afričke umetnosti na najbolji mogući način svojim programima i aktivnostima predstavlja kuću Afrike u Beogradu. Direktorka muzeja, doktorka Marija Aleksić, zahvalila je ambasadoru na donaciji, kojom će se buduće generacije posetilaca upoznavati sa delom bogate materijalne kulture i nepresušne kreativnosti koje dolazi iz Maroka. Gradska sekretarka za kulturu Ivona Jeftić obratila se posetiocima i diplomatskom koru na zvaničnom otvaranju festivala, ukazavši na značaj ove jedinstvene ustanove kulture kako za grad Beograd, tako i za unapređenje međunarodne kulturne saradnje sa zemljama afričkog kontinenta. Manifestaciju su podržali i predstavnici BK grupe. Thank you.
U Muzeju afričke umjetnosti održan je 21. Afrofestival, a tokom dva dana programa uz podršku Afričke diplomatske zajednice u Beogradu, u ovom muzeju slavila se afrička muzika, ples, umjetnost i zanati. Posebno aranžirani štandovi sa rukotvorinama, tkaninama, nakitom, ali i gastronomskim specijalitetima dočarali su mnogobrojnim posjetiocima kulturnu riznicu Afrike. Počasni gost festivala ove godine bila je Kraljevina Maroko. Centralni deo manifestacije obeležio je nastup 16-člana trupe Ahmaš i Marakeša, koji su u atraktivnim nošnjama predstavili tradicionalne berberske vesele i pesme. Njegova ekscelencija, ambasador Mohamed Amin Belhaš, poklonio je pred Kraljevine Maroko muzeju izuzetno vredan eksponat, tradicionalno ručno rađeno sedlo staro 80 godina, istakavši da Muzej afričke umjetnosti na najbolji mogući način svojim programima i aktivnostima predstavlja kuću Afrike u Beogradu. Direktorka muzeja, doktorka Marija Aleksić, zahvalila je ambasadoru na donaciji kojom će se buduće generacije posjetilaca upoznavati sa delom bogate materijalne kulture i nepresušne kreativnosti koje dolazi iz Maroka. Gradska sekretarka za kulturu Ivana Jeftić obratila se posjetiocima i diplomatskom koru na zvaničnom otvaranju festivala, ukazavši na značaj jedinstvene ustanove kulture kako za grad Beograd, tako i za unapređenje međunarodne kulturne saradnje sa zemljama afričkog kontinenta. Manifestaciju su podržali i predstavnici BK grupe. Dobar dan, dobrodošli. Evo mi čekamo u redu. Zvanite, dobro. Dobar dan, kako da ne, to nju ne zna, a jednog kod ljudi ne može zaboravi. To je opasno. U Muzeju afričke umjetnosti održan je 21. Afrofestival, a tokom dva dana programa uz podršku Afričke diplomatske zajednice u Beogradu, u ovom muzeju slavila se afrička muzika, ples, umjetnost i zanati. Posebno aranžirani štandovi sa rukotvorinama, tkaninama, nakitom, ali i gastronomskim specijalitetima dočarali su mnogobrojnim posjetiocima kulturnu riznicu Afrike. Počasni gost festivala ove godine bila je Kraljevina Maroko. Centralni deo manifestacije obeležio je nastup 16-člane trupe Ahvaš iz okoline Marakeša, koji su u atraktivnim nošnjama predstavili tradicionalne berberske plesove i pesme. Njegova ekscelencija, ambasador Mohamed Amin Belhaš, poklonio je u ime Kraljevine Maroko muzeju izuzetno vredan eksponat, tradicionalno ručno rađeno sedlo staro 80 godina, istakavši da Muzej afričke umjetnosti na najbolji mogući način svojim programima i aktivnostima predstavlja kuću Afrike u Beogradu. Direktorka muzeja, doktorka Marija Aleksić, zahvalila je ambasadoru na donaciji kojom će se buduće generacije posjetilaca upoznavati sa delom bogate materijalne kulture i nepresušne kreativnosti koje dolazi iz Maroka. Gradska sekretarka za kulturu Ivana Jeftić obratila se posjetiocima i diplomatskom koru na zvaničnom otvaranju festivala, ukazavši na značaj jedinstvene ustanove kulture kako za grad Beograd, tako i za unapređenje međunarodne kulturne saradnje sa zemljama afričkog kontinenta. Manifestaciju su podržali i predstavnici BK grupe.